Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiya musallina ma'bad. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. I neka njegov mir i spas najdraže poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove i na sve one koji slijede u dobro do sudnjega dana. Ma'bad. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Drago moj braći, uvažne sestre, meni je veliko zadovoljstvo što se nalazim između vas, svoje braće u islamu, imanu, jer zasigurno da je najjača i najkorisnija veza, veza islama, imana, isto tako ljubavi u ime Allaha tebareke ve ta'ala. Shodno određenim dogovorima, meni je došla i čast, ali isto tako i odgovornost, da pričamo o dvije teme. Prva tema, imperativ islamskog bratstva, to je znači sad ovo predavanje, a drugo je opasnost od samoga razilaženja. Ali ono što bi ja mogao da kažem za sebe, nadam se da nije situacija takva kod vas i da je bolja situacija, međutim kada sam želio da pripremam ova predavanja, imao sam određeni problem, a to je šta da ja u stvari kažem onaj. Šta da ja od tih mnogih kuranskih ajeta i hadisa Rasula sallallahu alaihi ve sellem koji naređuju islamsko bratstvo i isto tako jedinstvo safa, jedinstvo riječi, jedinstvo u viziji, u ciljevima, jedinstvo srca, šta u stvar da ja kažem? Jer sam duboko ubijeđen da ja nešto neću reći novo, a da to vi niste čuli. Imam se u jednom trenutku činilo, pa ne znam zašto sam i došao onda dozgo toliko putovanje. Odnosno, još mi je više bilo važnije pitanje. Kako da se mi okoristimo od onoga što ću ja reći, odnosno ono što ću prenijeti od islamskih učenjaka, ako to nije novitet? Zašto se ponavljati? I zašto sada opet spominjati govor koji je rečen i koji je čuo se? A možda situacija se baš ne poklapa sa time. Pa sam odlučio sa Allahom Dželešanuhu dobrotom, isto tako dozvolom, da se osvrnem na dva kuranska ajeta i da spomenem govor islamskih učenjaka u nadi da mi shvatimo da je nama muslimanima zaista imperativ da budemo jedinstveni. I da nema uspjeha kako na dunjaluku, isto tako na ahiretu, bez zajedništva i isto tako bez sloge. Pa uzvišeni Allah tabaraka ve ta'ala u suri Šura u 13. ajetu kaže: Šera lekum min ad-dini ma vasa bihi Nuhan veladi auhajna ilajk wa ma vasejna bihi Ibrahime ve Musa ve Isa en tuqimu dine vela tetefarraku fihi. Allah tebareke ve ta'ala obraća se Resulu sallallahu alaihi ve sellem, ali isto tako i njegovom umetu, odnosno obraća se nama. Pa kaže, ja sam vama propisao u vjeri. Ono što sam propisao Nuhu alaihi salam i što sam objavio tebi, misli se Resulu sallallahu alaihi ve sellem, i ono što smo poručili Ibrahimu i Musau i Isi, da istinski ispovijerate vjeru i da se u njoj ne podvajate. Jer sam ja duboko ubijeđen da čovjek treba da sebi poreda prioritete. Odnosno da određenu stvar koja je od vjere treba sebi da definiše, da je stavi na određeno mjesto, da li je ta njemu stvar vađib, da li mu je mustahab. Da li je to od temelja vjere ili je to od onih stvari koji upopunjavaju te koje su stvari temelji. Da li on za tu stvar treba da podredi svoje vrijeme, svoj imetak ili je pa to na fila. Kada ja stignem i kada mognem i kada budem onako raspoložen, ja ću se tome pridružiti. Ali međutim, nije to temelja vjere ili njeni načela veliki gdje ja zaista trebam sebe da uložim.
iz ovoga kuranskoga ajeta, draga moja braće, uvažene sestre, razumije se da su dvije velike stvari koje su međusobno povezane, da su od temelja islama, da su od šerijata, jer kaže Allah dželešanu šara alekum. Znači, vaš šerijat, odnosno moj, tvoj šerijat je ono što će doći u kuranskom ajetu. Odnosno, Allah te baraka ve ta'ala jasno nam je to pojasnio i dao nam je obavezu, a to je da istinski ispovijedamo vjeru i da se u njoj ne podvajamo. Malo riječi, dvije riječi koje su međusobno povezane i to, šta je to problem, to se može zaista da se upražnjava i da može da se prakticira. Ali kome je Allah tebareke ve ta'ala ove riječi uputio? Odnosno, kome je Allah tebareke ve ta'ala propisao ovo kao šerijat? A to je petorici ulu azmina rusul. Svi smo mi čuli tu informaciju da je Allah tebareke ve ta'ala odabrao poslanike, vjerovjesnike između ljudi. Oni su najbolji ljudi. Ali između te počašćene skupine Allah tebareke ve ta'ala odabrao je pet ulu azmu mine rusul. Zašto je odabrao? Pa zaseo sigurno zato što se u njima nalazi mnogo hajra, ne na račun drugih poslanika i vjerovjesnika, i oni su odabrani. Ali ulu azmu mine rusul, to su poslanici koji se odlikuju sa osobinama od strpljenja, od visokih ambicija i slično tome, od jake volje. I to je došlo u azm. Azm ili azime, jaka volja. Allah dželešanuhu njima oporučuje, odnosno oporučuje njihovim umetima. Pa se kaže, i mi smo vama propisali, i mi smo vam učinili šerijat. Ono što smo oporučili vasijet Nuha alejhisselam njegovom ummetu. Vasijet, svi vi dobro znate šta znači. Sada tebe neko uzme i kaže da mi nešto oporuči, šta bi ti bi sjedio možda sat ili dva, tri ili dan bi da nešto sročiš pa da čovjek oporučiš. Izvinite, može malo vode. Tako da vasijet u sebi sadrži velike poruke. Nećeš ti čovjeku nešto neznatno poručiti. I nećeš mu u oporuci sada pričati sat ili dan. Ne, ako možeš u jednu riječ, ako možeš u dvije, to ćeš njim u njemu sročiti. I ono što smo poručili tebi, odnosno ono što smo tebi objavili, i vidite ovdje počas Rasula s.a.v. jer je spomenut nakon Nuha alejhisselam pa onda Ibrahim. Inače po slijedu treba Rasul s.a.v. dođe zadnji jer je sa njim Allah tebareke ve ta'ala zapečatio poslanstva. I ono što smo poručili Ibrahimu alejhisselam. I ono što smo poručili Musi. Jelate gledajte. I ono što smo poručili Isi alejhisselam. Da li mi sad sebi možemo dozvoliti taj luksuz? Da Allah tebareke ve ta'ala oporuči ovoj petorici ulu azmine rusul i da mi kažemo ta oporuka možda meni ne treba. Ili da možda kažeš ja sam prevazišao tu oporuku, ja sam ljudi savladao. Šta je to Allah dželešanu njima oporučio i šta im je dao u obavezu i šta im je rekao da je šerijat? Istinski ispovijedajte vjeru, ali uporedo sa time nemoj da se podvajate. Na koji će to način čovjek da ispoljava vjeru? Pa izvisi ono što ti je Allah tebareke ve ta'ala naredio, a kloni se onoga što je zabranio, i onda to popuni sa mustahabima, ostavi mekruhe i ti na taj način ako Bog da upopunjavaš vjeru. Ali sa druge strane nemoj da se u tome
podvajate, zabrana. Možda je bilo dovoljno da se kaže i istinski ispovijedajte vjeru i završeno je. Zašto povezivanje i nemoj da se podvajate sa ispoljavanjem istinske vjere? Ili se može isto tako i zapitati, zašto mi u našem svakodnevnom životu pokušamo da prvi dio ove oporuke ili ovoga šerijata ili ovo temelja pokušavamo da ga činimo na najbolji mogući način? Namaz nije upitan. Zekijat, post, otići na hađžu koji može, to mora. Isto tako da se ostavi grijesi i to mora. A dobro, zašto onda bar upola od toga ili bar možda desetinu od toga, zašto ne ostavimo cijepanje ili podvojavanje u vjeri? Zašto razdvajanje u ovom svijetu? Ili ja možda griješim? Jel mislite možda da smo mi na istom nivou od istinskog ispoljavanja vjere i ostavljanja cijepanja, podvojavanja? I nemojte da cijepanje ili podvojavanje u vjeri svodimo na fizičko cijepanje. A to je da neko nije sa nama fizički ovdje, ili možda nije u našem udruženju, ili nije u našoj zajednici, ili nije u ovom ummetu. I sami učenjaci kada govore o jedinstvu, o jedinstvu safova i riječi, prvo čega se dotiču je jedinstvo srca. A to je da moje i tvoje srce bude kao jedno. Da voliš svome bratu ono što voliš sebi. Odnosno da ne voliš njemu ono što ne voliš sebi. Da u srcu nema zavisti, da u srcu nema ponižavanja drugih ljudi, da ima lijepo mišljenje. I to je u stvari osnova jedinstva. A to je da se prvo srca moraju ujediniti, a onda kada se srca ujedine, ako Bog da, doće onda jedinstvo tijela. A ako se ne ispuni ovaj prvi preduvjet, a to je da srca nisu jedinstvena i da nisu čista, vrlo teško, čak je nemoguće da ljude fizički okupiš. Ili ako ih okupiš, bit će isto rogovi u kakvoj žaktki. Znači, zašto mi sebi po pitanju jedinstva i po pitanju sloge, i po pitanju jedinstva zajednice, ne stavljamo da je to prioritet svih prioriteta? I zašto mi to ne poimamo da je to šerijat, ako je tako Allah tebareke ve taala rekao? Zašto mi to ne poimamo da je jedan od glavnih načela islama i čak više od obilježja sledbenika ehlu sunneta ve džemata? Zašto to da onda svodimo na ravan, na file, kao da klanjaš dva rekiata kada uđeš u džamiju, druga na fila? Odnosno da se to stvar vraća meni. Ko to meni može sada pojašnjavati ili prisiljavati da ja moram biti dio zajednice ili ummeta? Ne, to se vraća stvar meni. Ja to kada odaberem i kada ja to htjenem, ja se priključiti. Drugi kuranski ajet koji isto tako govori o ovoj tematici je dobro vama poznati kuranski ajet u suri Ali Imran, 103. ajet, gdje kaže Allah tabaraka ve ta'ala: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku." I svi se vi skupa zajedno čvrsto držite Allahovog užeta i nemoj da se dijelite. Ali opet nova informacija i ono što smo čuli. Kako to sada dovesti na stepen da se ja i ti od toga koristimo? Uvijek, draga moja braćo, uvažene sestre, treba gledati kako kuranski ajeti dolaze i u kojem kontekstu dolaze.
ovome ajetu koji sam ja spomenuo, koji ste vi čuli, koji vi znate, prethodi isto tako ajet koji mi svi znamo i koji čujemo uvijek na džumi, jeledina amanu takulla haqqa tukatihi, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, istinski se bojite Allaha dželešanuhu i nemojte da umirete osim kao muslimani. I onda dođe nakon toga i čvrsto se i zajednički držite Allahovog užeta. Zašto Allah tabaraka ve ta'ala vezuje takvaluk i iman, ovi koji vjerujete, sa podržavanjem Allahovog užeta? Odnosno, zašto Allah tabaraka ve ta'ala vezuje umiranje na islamu sa čvrstim podržavanjem Allahovog užeta? Jer moguće biti dobar musliman i mu'min, a da se ne držiš čvrsto za Allahov užet. Odnosno, hoćeš i moći preseliti kao musliman i mu'min, a ako se ne držiš Allahovog užeta. Šta je to Allahovo uže? Sigurno ste i to opet čuli. Mnogo govora islamskih učenjaka da je to islam, da je to iman, da je to ugovor koji je između nas i Allaha tabaraka ve ta'ala, da je to džema, da je to Kur'an, i ovo je razilaženje raznolikosti. Ali sve jedno ima značenje. Kažu islamski učenjaci, Allah tabaraka ve ta'ala ovdje navodi primjer koji je vrlo slikovit. Drži se Allahovog užeta. Šta je to uže ili hablu u arapskom jeziku? Sve ono što će te dovesti do tvoga cilja, odnosno ono što ti želiš da postigneš. Ako se ne nađe pri tebi premeni Allahovo uže, hoćeš moći doći do svoga cilja? Odnosno, onda je logično da će doći razjedinjavanje. Ako se nema zašto uzeti, ako se nema za nešto da se držiš, kako da uspiješ? Odnosno, kako onda da izbjegneš razdjeljivanje ili podjeljivanje? Kada bi sada Nedo Allah Džešan upao tamo u jezeru, evo bila je tema ovoga govora, i neko da ti baci uže, bil ga ti uzeo ili ga ne bi uzeo? Naravno, uzeo bi ga i rukama i nogama i čim ko bi stigao, što da se spasiš. Pa onda kako da se mi spasimo Allahu tabaraka ve ta'ala vjeri ako nećemo da se držimo užeta? Kako? Ako neko ima drugo rješenje, zamolio bi ga da napiše na papir pa da nam preda ovdje. Možda je neko došao do nekog drugog zaključka, da se može čovjek spasiti. I da ne može biti podjel između nas, a da se mi nije držimo Allahu tabaraka ve ta'ala užeta. I zaista bi bilo dovoljno nama, mu'minima, naredba Allaha tabaraka ve ta'ala, pa da se kaže i čvrsto se držite Allahovog užeta. Zašto onda dolazi naredba zabrana, odnosno nemoj da se pocijepate, nemoj da se dijelite, nemoj da se podvajate? To ukazuje da je to vrlo važno. Želi se reći onome između nas ili jednom od nas, ako ti je imalo ostalo sumlje ili nedoumice da se trebaš čvrsto držati Allahovog užeta, evo ti još jedan put onda zabrana, nemoj da se podijeliš. I onda Allah tabaraka ve ta'ala navodi prelijep primjer koji bi trebao da približi nama vrijednost i važnost ovoga pitanja, ali isto tako i drugojma Rasula sallallahu alaihi ve sellem, jer se Kur'an prvenstveno njima je u to vrijeme obraćao. Pa kaže Allah tabaraka ve ta'ala, vathkuru ni'ameten, i sjetite se Allahove ni'ameta, odnosno njegove dobrote prema vama. Id kuntum a'da'an fa'alafa baina kulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ihwana. I sjetite se Allahove blagodati prema vama. Kada ste bili dušmani, kada ste bili neprijatelji,
pa Allah ujedinio vaša srca, pa ste njegovom dobrotom i njegovom milošću postali braća u islamu, jeste da ovaj primjer obuhvaća ashabe, ali obuhvaća i nas. Evo, pogledajte sada ovdje nas prisutni. Odakle? Nema odakle nas nema. Hem iz Bosne, hem ovdje iz ovih država. Pa dobro, šta je to mene i tebe sjedinilo? Možda smo do jučer bili neprijatelji. I možda si najviše težio, najviše bi volio da si mogao nekoga da ga završiš, da ga središ. I onda Allah tabaraka ve ta'ala moje i tvoje srce ujedinio sa vjerom Islama i onda smo mi postali braća u vjeri Islamu i voliš svoga brata i uvažavaš ga i možda ga više voliš od onog svoga brata koji te po majke i po ocu. Zašto? Pa zato što je Allah tabaraka ve ta'ala ujedinio naša srca. Vrati se u vrijeme drugova Rasula sallallahu alaihi ve sellem. Jer se upravo njima Allah tabaraka wa ta'ala prvenstveno obraća, pa kaže im se, sjetite se svoga stanja. Kako je to stanje bilo muhađira ensarija, odnosno kurešija? Za najmizernije stvari vodili su se ratovi po 20, po 30, po 40 godina. Zašto? Pa možda je neko od njihovih pjesnika rekao jednu strofu, uvrijedio tamo njihovog tog šeha plemena i gotovo je. Ratovi. I se možda desi da deva pređe preko međe i gotovo je. Ratovi. Ljudi ginu, proljeva se krv. Sa druge strane, ajde tehlu kitabije i sjedne između njih i oni se to odlučili malo da se dogovore, jer uvide da im je interes u slozi, da bi trebali raditi zajedništvo, i on dođe i kaže, a sjećate se vi kad ste vi bili malo prije taki i taki, ovi sad koja to nešto sjeli, hoćete se dogovoriti. Još im ubaci pjesništvo koje su oni govorili između sebe dok su ratovali i oni opet šta zasabili, ajmo iz početka. I šta se dešava? Allah tabaraka ve ta'ala počasti i sa Kur'anom, počasti sa Islamom, počasti i sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i objedini njihova srca. I šta? Nastaju najbolje kategorije ovoga ummeta, to su muhađiri ensarije. I šta se onda dešava kada dođe muhađir u Medinu i dođe do ensarije? Šta mu on kaže? Treba li ti metak, treba li ti kuća? Evo imam sad ja dvije žene, sad će rastaju, daću tebi. Reci šta ti treba. Dobro, je li to mogu prija Allahovog, Allahove milosti? Je to mogu da uradi? Nije. Možda bi ga tu ubio. Allah Dželešanuhu objedinio njihova srca. Šta se dešava? Dešava se onda prosperitet islamskog ummeta. Dešava se da šire vjeru islam. Dešava se da daju prednost svome bratu muslimanu, iako on ima za to potrebu. Ali opet šta je se prvo dešava? Elefe, odnosno sjedinio je njihova srca. I zato ovaj dio Kur'ana, gledajte, mi na sebe trebamo primijeniti. I nikada, znači nikada u životu da čovjek zaboravi tu blagodat. A to je da smo do jučer bili jedan drugom dušmani i da smo do jučer bili jedan drugom neprijatelji i da se nismo oko bilo čega mogli okupiti i saglasiti i da nas je Allah tebaraka ve ta'ala i svoje milosti, ne zato što smo mi nešto posebno lijepi i što smo posebno pametni i što imamo neko povlašteno mjesto kod Allaha tabaraka ve ta'ala, pa nas odobro između toliko ljudi muslimana i tog ljudskog roba i rekao, e sad ćete vi biti muslimani, sad ćete vi biti mu'mini i sad ću ja ujediniti vaša srca, to je Allahova blagodat. Zar nakon ova samo dva da kažemo kuranska ajeta, zaista se mi dalje trebamo ubeđivati da nama imperativ, stroga naredba da budemo jedinstveni, da naši safovi budu zbijeni, da naša riječ bude jedna, da naša srca budu sjedinjena,
da je to šerijat, da je to vađib? Ili i dalje treba da se mi podvajamo, da dajemo prednost svojoj strasti, svojoj viđenju i da onda naravno narušavamo islamski saf i isto tako da dovodimo cjelokupno biće islamskog ummeta zato što ja nisam spreman da ispoštujem ta islamski imperativ. To je ono što sam ja htio da vam prenesem. Možda protokol nije ovako, treba baterija se ispuni sat vremena, ali ja ne znam. Znači, ja znam malo ovako toliko da spomenem. I mislim da nam je dovoljno na kraju onaj i treba da se relaksiramo. Pa ne znam ako nekom nije nam dovoljno ajet ili dva, ne znam šta je mogu dovoljno da kažem. Molim Allah tebareke ve taala da se okoristimo što čule, to bude dokaz za nas, a ne protiv nas.